Povećanjem se obezbeđuju smanjenje fiskalnog opterećenja prihoda koje fizička lica ostvare po osnovu rada, navodi se u obrazloženju ove odluke. U cilju posticanja zapošljavanja izmenama zakona o porezu na dohodak građana takođe je predviđeno produženje važenja olakšica za zapošljavanje novih lica do kraja 2021. godine. Te olakšice se odnose na pravo na povraćaj dela plaćenog poreza po osnovu zarade novozaposlenog lica od 65 do 75% u zavisnosti od broja novozaposlenih lica sa 31. decembrom 2020. godine na 31. decembar 2021. godine. Izmenama tog zakona predviđeno je proširenje poreskog oslobođenja kod poreza na dobitke od igara na sreću na dobitke ostvarene od svih posebnih igara na sreću, uključujući i posebne igre na sreću kada se priređuju preko sredstava elektronske komunikacije.